Cristianine pesmatica dopireli uhu tvom, zar ne čuješ kako spori nebo pesmom anđelskom? Anđeli su vence spleli, dahnuli mir, za ruke se drže člako, zahvatili neba šir. U srednji je deva sve sunce sjajno, nevesna ja djeva svod, ljubav prema rodu ljudskom ispunjava njenu grud. Ona zato sa visine uspavanoj zemlji gre, ovom rodu nezahvalnom zako Hristos sin joj mre. Čistota je dušu krasi, pogled pruža nevinost. Hodi svete, ja ću za te molit sina za milost. Tako zbori deva sveta, tako peva pesme hor. Gle, ruka je njena moćna, da ti duši svud odmor. Anđelske rajske pesme sakupljene pruža nam. Pevajte i u dušama, razgoreće već.